Ministar spoljnih poslova Poljske Radoslav Sikorski najavio da će ta zemlja uskoro otvoriti raketnu bazu protivvazdušne odbrane i izrazio nadu da će poljski sistemi moći da obaraju i ruske rakete koje lete prema Poljskoj. Nakon julskog samita NATO u Vašingtonu objavljeno je da će novo američko odbrambeno raketno postrojenje u Poljskoj uskoro postati operativno i spremno za zaštitu alijanse. Otvorit ćemo raketnu bazu protivvazdušne odbrane u Rezdikovu u narednim nedeljima. To je baza o kojoj smo se dogovarali sa Sjedinjenim američkim državama, naglasio je Sikorski. Dodao je da Poljska vodi pregovore sa SAD-om kako bi osigurala da njeni sistemi protivraketne odbrane mogu da obaraju ruske rakete koje lete ka Poljskoj, a ne samo iranske raketne sisteme ka SAD-u. Za sada nije poznato da li je Poljska dobila odgovor na ovaj zahtev. Američku odbrambenu raketnu bazu u Poljskoj naručuje NATO u julu 2024. godine. Kao deo sveobuhvatnog raketnog odbrambenog sistema NATO-a, objekat je dizajniran za otkrivanje, praćenje i presretanje balističkih projektila. Postrojenje je isključivo defanzivno i ima oko 200 zaposlenih. Nakon velikog ruskog napada na Ukrajinu ujutru 26. augusta, Poljska je prijavila povredu svog vazdušnog prostora. Kasnije Sikorski u intervju za Financial Times izjavio da bi Poljska trebala da presreće ruske rakete koje bi mogle da povrede poljski vazdušni prostor već iznad Ukrajine.